i ta moja ćerka, to mi je ćerka i sin i svi rožespo da se odpoja. Kako? Rožestvo tvoje, Hriste, Bože naš, Vasija mirovišće razuma, nebo zvezda služaši zvezdoju, čahusjam, tebje klanjam ti sjasun supravdi i tebje vjedjeti svisoti kvostoka gospodi slava tebje. To kad večeram onda odpoja, onda dead odpoja i ti Maro i ti Miroslave i te i moje društvo. Nema ko ne zna, u celom selu nema kuće gdje se to ne odpoja. Materica počinju širom Vojvodine pripreme za praznik Kristovog roždestva, Božić. Nekada su, po rimskom kalendaru, na ovaj dan pagani slavili rođenje nepobedivog sunca. Otuda se u najčešće pevanom božićnom troparu Roždestvo tvoje, Gospod naziva suncem pravde, koje obasja svet svetlošću poznanja. Božić u Vojvodini je karakterističan po povorkama koje na badnje veče posećuju kuće. U ophodima učestvuju razne grupe, vertepaši, zvezdari, korinđaši. Na badnji dan se posti. Onda se počiste svinci, štala, sve. Da tako kad to dođe, taj dan kad dođe, onda ja sad maki sam mater pa mislim, Bože, valjda taj dan je neki je Boži, ne znam ja šta da kažem. To je sve tako uslami čisto i za vrijeme se Božića ne čiste štale, ni ništa. To, a u sobu se unesivalo, u pet smo imali paosku. Uvijek smo ložili mi upeć okrizine od čaše, onda o Božiću ne loži se kukuruzovina, nego se unese sa u stranke slame, unesijemo. Dobro večer, čestitam badnje večer. Šta nam nosiš, Milorade? Sreću, zdravlje, radost i veselje, dobro je deci poklone. Ajde, Derane, ajde, valjaj se, Derane, da se leđa ne bole. Ajde, ajde, valjaj se, da se leđa ne bole. Evo, malo jabuka. Taj Božić bakar. Badnjak je u Vojvodini slama. Shodno geografskim i prirodnim prilikama, mlado drvo ili izorani panj predstavljali su pravo bogatstvo. Bude rodna godina. E, imamo punđak para. I da teramo dobre konje.
ime Oca, Sina i Svjetoga Duha, Amen. Naši že jesi na nebesi, da svjetlica ime Tvoje, da pride carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja, jako na nebesi i na zemlji, hleb nas naš usti i dar donesi, ostavi nam dolge naše, ne vedi nas u iskušenje, ne izbavi nas od lukavog. Čeljadi, budem žao. On u kući, jedan pančice mete i taj čuva, ko čuva badnjak, taj će dobit ne znam banku, znaš ti šta je. Koji mi dao svečari, kad sam imam slavu, da dva dinara, to putovim čak do dogodine, znaš, koliko je to onda dinar bio. A jeli smo, uvijek smo u Božicu jeli, jabuku smo imali i pomoranču, a dotle nikad nismo nemati, diš da jedeš, nije to bilo, to se čuvalo, to se pazilo. Kad sam ja bio 10 godina, sad ja 81 godinu imam, ja sam onda išao na taj badnjak, idemo. Žurimo na badnjak, znaš, nismo ni gladni, nećemo ni jesti, znaš, sam da žurimo što prije da idemo. Dobro večer, čestite vam Bađe večer, Čikastevu! Dobro večer, Deso! Živi, živi, Deso! Živi, zdravi, živi! I mi vama, Deso! Deso tvoje, čiste evo badnjaka, još jedno! Dobro večer, ljudi! Dobro večer! Čestitamo i mi, živi, živi! Thank you.
vaši dolaze, oni u kapama i deda onaj, da, onaj pojav, deda traži onog krećaricu, kućicu, koji dinar, koji dva, koji pijet primi, deda i 50 i tako to. A ovi carevi dođu, car Irod, car Baltezar, car Mahior i car Gašpar. Odakle ste vi carevi, kud putujete i kome darove nosite? Ja sam car Baltezar s Vavilonske strane, video sam zvezdu na istoku i po njoj poznao da se rodio novi car. Idem da mu se poklonim i darove da mu odnesem kao caru i bogu našem. Pa ja sam car Gašpar sa Persijske strane, video sam zvezdu na istoku i po njoj poznao da se rodio novi car. Pođu da mu se poklonim i darima njega dodarim kao cara i boga našega. Ja sam car Marhion sa obole Crvenoga mora, video sam zvezdu na istoku i po njoj poznao da se rodio novi car. Idem da mu se poklonim i darima da ga obdarim kao cara i boga naša. Ja sam car Irod četvorovlasnik, nema cara preko mene, kad udarim nogom sva se zemlja zatrese od golema straha toga. Slušajte me vi carevi neznani, idite i pronađite mi toga cara i kada ga pronađete, dođite i javite mi da mu se ja poklonim i darove da mu odnesem kao caru i bogu našem. Svi jazici oslešite rukami, rukami, iako Hristos izbavitelj je s nami, iako Hristos izbavitelj je s nami. Djeva Marija Hrista Boga rodila, tuja stvarna slava među marvama. Vitla je mu slavni grade od Boga, od Boga. Najlepši si ti od grada svakoga, najlepši si ti od grada svakoga. Jer iz tebe nam izlazi vojvoda, vojvoda, Isus dragi Davidova poroda, Isus dragi Davidova poroda. Marija ga čista djeva porodi, porodi, i u jasle ona njega položi, i u jasle ona njega položi. Mada ležiš u jaslica na slami, al caruješ na nebesi na drami, al caruješ na nebesi na drami. Ja sam stari katana pera iz staroga sela Kera. Prošao sam dva, tri rata, veće ljuto kao vatra. Ostavio sam i oranje, i kopanje, i došao caru pod moranje. On je mene tri put tužio, i tri put po turu naprašio. A lepo je meni govorila moja baba Joka, da učim neke škole i da budem dobar đak. A ne ovako, ostao sam ovakav i nikakav. I lepo kaže moja baba Joka, mani se puške i pištolja, uči neke škole, budi dobar đak. A ja ostao ovakav naopak. I lepo kaže moja baba Joka, da je prazna fioka. Ko da 10, 5, prima deda i 50. Evo deda da ne deš caru pod moranje. Etno badi veče. Evo badi veče. Evo baba da da dedi. Roždestvo tvoje Hriste Bože naš. Tepi je ruska reč za jasle ili kolevku. Putujuća pozorišna grupa izvodi biblijsku predstavu Poklonjenja mudraca, noseći jaslice za malog Hrista. Nije poznato kada je maketa crkve zamenila pravu kolevku, ali je ideja sasvim jasna. Crkvena sabornost pravoslavnih hrišćana je najlepša kolevka za tek rođenog Boga. Oh,
Gospodi pomiluj. Zastupi, spasi, pomiluj, zahrani nas, Bože, Tvojeju blagodatiju. Gospodi pomiluj. Hristos se rodi. Hristos se rodi. Hristos se rodi. Hristos se rodi. Božin, Božin, blagi dan, blago Hrista rođen dan. Božin, Božin, svetli dan, sa svetlošću obasjan. Anđeli se spustiše, pastirima javiše. Gde ste, gde ste svi noćas, rodi nam se Hristos pas. Kad to čuli pastiri, srce im se umiri. Pa kliknuše svi u glas, nek se slavi Hristos pas. Svi idemo prvi dan Božića, svi idemo ujutru u crkvu. To ide se obavezno. A dotle domaćica ispeče ove slanine, ove kobasice i rebra ispeče. I ja napravim tako ražan ovako, ko sad ovo, od ove gunje. I njega za ovamo zastružem, sve skinem onu i navučem kobasicu, pa jednu pečeno mjesto, pa onda i kremonadla može da muče. I to se zove taj s otim roštiljom idem. To kad dođemo iz crkve, a s otim roštiljom sam išao pa blagosiljam, da bude korisno, da se, da ne znam, da oteli. Rumenka, telila se. Svetko, dobar pasku bio. Vilma, zdrevila se. Hristo se rodi, deco. Idemo na umivanje. Jabukom koju je domaćica nosila na jutrenje, domaćin je darivao bunar, odnosno izvor. U donetu, nenačetu vodu, negde se pored jabuke i žita stavljalo i vino. Zdravlja radi, ukućani su se umivali ovom vodom. Leglo se, izrebilo se, trebilo se, co, pracilo se. Žito i pšenica vinogradi rodili. Hristo se rodi, domaćine. Majstino rodi, polazniče. Hristo se rodi, domaćice. Majstino rodi. Dobro dolazi u kuću cele godine. Da vam rodi, da vam sve što si nam veselo i zdravo bilo. Da bude tako. Po Božiću svi idu jedni drugima i onda se narod miri. Ako ne divaniš sa bratom, jer sa sestrom, jer sa komšijom, jer kad dođe Božić, onda se mirimo. Čeljad je stušte se listerom. Ded meni jednu čašu vina. Sine, izvoli. Babo, ja sam našla dinar. E, dete moje, ovo je za da kupimo po njima opremu za amove. Evo, to je za ikonu, se zadene. Babo,
ja sam jašio. Pa ovaj, 42-43 mjesta sam izbrao gdje sam bio u kućama. Svu čašicu vina popio. To nije jedno vino. To je jedno negdje crno, negdje bijelo, negdje i mutav i kako god doćeš. Pa opijem se ko sikira, tako da je žena, moja žena. Ona kaže, ja što se ne radujem Božiću, znaš. Jahač na konjima vijaju Božić, predstavljajući neku vrstu pratnje samom prazniku. Svraćali su u kuće rođaka ili tamo gdje su imali devojku za udaju, gdje su ih častili pićem. Ukoliko je u povorci bio zet, domaćica ga je darivala belim platnom, materijalom od koga se mogla sašiti košulja ili gaće. U Sivcu su zato ovi darovi nazvani jednostavno gaće. Baba, stigo je zet, da ga daruješ. Hristos se rodi, Bogu. Pa istinu rodim. U Vojvodini se o Božiću svuda moglo čuti roždestvo. Tropar je crkvena pesma, kratak opis nekog praznika koji u sebi sadrži uzvišene istine vere. Autor ovog tropara nije poznat, ali se smatra da pesma potiče iz 4. veka naše ere. Kao retko gde, narod u Vojvodini je ovu pesmu prigrlio kao svoju. O Božiću se ona čuje u svakoj kući i na svakom sokaku.